U nameri da najmlađima predstojeći Uskrs obogate kreativnim aktivnostima, Dom omladine i predškolska ustanova Bambi organizovali su danas radionice za decu na platou pored amfiteatra i regionalnog inovacionog start-up centra. Čitavim prostorom dominirao je veliki slameni zec, koga je specijalno za ovu priliku napravila i postavila predškolska grupa iz Striže. Uz pesmu, muziku i animatore, mališani su pravili uskršnje predmete, slike i dekoracije. Dom omladine Paraćin u saradnji sa predškolskom ustanovom Bambija pod pokroviteljstvom opštine Paraćin organizovao je uskršnje aktivnosti za naše najmlađe sugrađane. Tim povodom pripremili smo razne kreativne radionice za naše predškolce i stariju vrtičku grupu. Ukupno 4 grupe iz predškolske ustanove Bambi je danas sa nama. Svaka grupa radi svoj rad. Svi rade različito. Kada završe sa radom, svi radovi bit će izloženi. Biće to kao jedna izložba, tako da i ostala deca koja ovde dođu i ostali sugrađani mogu da vide o čemu se radi. Naravno, nakon radionice, predškolci i ostala deca družit će se sa našim animatorima i organizovali smo i potragu za uskršnjim jajima. Lepo vreme omogućilo je deci da uživaju na otvorenom prostoru, u igri i druženju, a najviše pažnje privuklo im je pronalaženje skrivenih jaja, čemu su se najviše i obradovali. Na platou se vrlo brzo okupilo još dece koja su došla u pratnji svojih roditelja, baka i deka, ali su jednako učestvovala u aktivnostima. I ova je radionica realizovana pod pokroviteljstvom opštine Paraćin.